Španovačke žrtve, junaci i mučenici. 1939. 1949. Može čak i bolje tu da. Od utemeljenja Španovice 1865. najtragičnije su godine bile za vrijeme, a najviše poslije Drugog svjetskog rata. Od oko 2500 Španovčana iz Španovice, Bučja, Branežaca i Dragovića ubijeno je, poginulo ili nestalo 398 žitelja, najviše na križnom putu, mnogi teško mučeni. Samo na dan uništenja Španovice 5. i 6. listopada 1940. od strane partizana, partizanskih jedinica uz pomoć Srba i iz okolnih sela, 142 žitelja izgubilo je život, selo je spaljeno i uništeno, preživjeli prognani, a sva imovina oduzeta. Maola Pakra Tihu Teače, Išea Vavik Sea Abe, Praoša Kisa Moški, Kisa Žeane, Kinem Jadnu Srcea Veane, a jea tou sudbina naoša. Spomen obilježe podigli su Španovčani iz Hrvatske i inozemstva uz pomoć Hrvatskog državnog sabora, grada Pakraca, općine Ravna Gora, Požeško-slavonske županije i ostalih donatora. Svima hvala, a pokojnicima mir Božji. Dan duhova 1999. Zavičajna zajednica Španovčana Pakrac. Isčupani ste iz naše sredine kao ovaj kamen iz žive stijene. Blisma razbacani pa Hrvatski, Sloveniji i cijemu sveitu, al lejta sma se usi vrnil, somna smotra sin do Ačeita, brat do Braota, to Boma i Astaol.